Lepi moji, da vas podsjetim da ne propustite razglednicu u 18 časova. Dobro večer, poštovani i dragi gledaoci. Drago mi je što imam priliku da budem vaš domaćin u studiju i da vam u ime ekipe Razglednica prezentujem sve ono što je važno za ovaj utorak, te ćemo, između ostalog, saznati kada će Deda Mraz posetiti Vršac, kakav će humanitarni koncert se sutra održati u Novom Sadu, kao i šta je to pripremljeno u Rumi u čast srpsko-japanskog prijateljstva. A evo još izdvojenih tema. Deo studenata na više od 30 fakulteta, 4 univerziteta u Srbiji protestuje zahtevajući između ostalog političku i krivičnu odgovornost nadležnih u vezi sa tragedijom u Novom Sadu. U sklopu 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama već godinama unazad karate kluba Banatski cvet u Zrenjaninu organizuje besplatan kurs samoodbrane za žene. Interesovanje je iz godine u godinu sve veće. Iako žrtve nasilja u porodici imaju pravo na besplatnu pravnu pomoć, podaci pokazuju da mnogo žena i dalje ne koristi ovu mogućnost. Koji su glavni razlozi za ovu nesrazmeru? Kako bi uvođenje prava na besplatnu pravnu pomoć za sve žene žrtve nasilja u skladu sa Istanbulskom konvencijom moglo unaprediti situaciju u Srbiji? Samo su neka od pitanja za koje postoje odgovori u sklopu kampanje udruženja Fenomena i globalne inicijative 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Kako zajedno možemo doprineti stvaranju sigurnijeg okruženja, reći će nam naša gošća Olivera Pejak-Prokeš, koja se već godinama bori za bolju podršku ženama žrtvama nasilja. Dobroveče, Olivera. Nakon kratkog predaha predstavit ćemo vam humanitarni dečiji koncert koji će se održati sutra u gradskoj koncertnoj dvorani u Novom Sadu. Ne menjajte kanal. Humanitarni dečiji koncert pod nazivom Novi dečiji muzički svet održat će se sutra u gradskoj koncertnoj dvorani u Novom Sadu. Sav prihod biće sakupljen za napuštene životinje i pse lutalice, a detalje koncerta nam donosi naša koleginica Aleksandra Aleksandrović. Hvala ti, Aleksandra, na ovim informacijama. Izvođačima želimo svu sreću i da sve prođe onako kako su želeli, a svima koji posete koncert da se lepo provedu. Bend koji neguje odličan muzički ukus i kvalitetan zvuk, to je školski bend Novi Talas 2 iz osnovne škole Branko Radičević iz Odžaka. Druga generacija, učitelja Mirka Miljkovića, može da se pohvali i pesmom Deca, koju su snimili upravo sa Borom Đorđevićem. Od 50 prijavljenih učenika koji pohađaju elektrotehničku školu Mihajlo Pupin u Novom Sadu, u okviru programa Uključi se, pronađi rešenje, kompanija Schneider Electric izabrala je najbolju timsku ideju koja će unaprediti prostor i poboljšati rad đaka i profesora u toj školi. Zahvaljujući Organizaciji Ujedinjenih nacija za poljoprivredu i hranu, u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, pokretom Gorana Kikinde i Dimitrovgrada na severu Banata, sprovodi se projekat kojim bi trebalo da se unapredi zelena infrastruktura u gradu. Već nekoliko godina unazad grad Vršac, umesto organizovanog dočeka nove godine na trgu, organizuje dodelu novogodišnjih paketića svojim najmlađim sugrađanima. Te će tako biti i ove godine. Naša Ivana Savin uživo se javlja iz Vršca i čuli ste Ivanu i to i poslušajte. A 10. decembar, Međunarodni dan ljudskih prava u osnovnoj školi Jovan Popović obeležen je sajmom kulture i tradicije. U arhivu Vojvodine je otvorena izložba Belogord, Ruski Beograd, autora Andreja Zakomoronija. Izložba se organizuje u saradnji Srpskog resursnog centra Belogorodskog državnog tehnološkog univerziteta VG Šuhov i arhiva Vojvodine. Današnja ljubavna pisma koja se šalju putem raznih aplikacija teško da će jednog dana postati istorijska u Novom Sadu. Nekada su pisana takva pisma koja će sutra aukcijska kuća iz Londona prodavati. Reč je o pismima Alberta Einsteina i Mileve Marić. Ta arhivska građa dokaze njihove ljubavi i saradnje, a za Srbiju je značajna zbog istorije o životu srpske naučnice.
U čast srpsko-japanskog prijateljstva koje traje 142 godine i rođendana majke japanskog cara, njenog veličanstva Michiko, u sali legata Milivoja Nikolajevića u Zavičajnom muzeju u Rumi, svečano je otvorena izložba Sunce probuđeno, autorke Mirjane Zečević, a u saradnji srpsko-japanskog društva Art i Zavičajnog muzeja Ruma. O samoj izložbi razgovarat ćemo sa našom dopisnicom Marinom Vujanović. Hvala ti, Marina, na ovim informacijama. Dok ove nedelje na programu je duplo kolo u Košarkaškoj ligi Srbije. U sredu u okviru 11. kola u Vojvodina će u pokrajinskom derbiju dočekati ekipu Vršca. U revanš meču polufinala Kupa Srbije za odbojkaše Crvena zvezda će od 19 sati dočekati Radnički. Kragujevčani su u prvom susretu slavili sa 3-2. U drugom polufinalu Vojvodina će sutra od 20 časova gostovati Partizanu, a Novosađani su bili bolji u prvoj utakmici, takođe posle 5 setova. Za kraj jedna komunalna informacija. Novosađani već nekoliko dana imaju problem sa smanjenim pritiskom vode. Iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija navode da su trenutno prinuđeni da smanjuju pritisak vode na distributivnoj mreži u Novom Sadu od ponoći do 4 sata ujutru. Razlog je nizak nivo podzemnih voda. Hvala vam što smo i večeras bili vaš izbor. Pozivam vas da tako bude i sutra, kada vas ponovo čekam u našem studiju. U narednih par minuta odgledajte i Lalineu, a ja vam želim ugodan i lep ostatak večeri. Prijetno i doviđenja.